Odlivom mozgova Srbija je pretrpela štetu od 10 miliona evra, tvrdio je danas na Kongresu pronalazača u Privrednoj komori Srbije dr. Savo Bojović iz Novih Banovaca i predložio da se ulaganjem u patente to zaustavi, a samim tim i bela kuga. Kongres za koji je stiglo oko 1500 potpisa podrške je otvorio Ostoja Rajić, predsjednik Unije pronalazača Srbije i dijaspore Testino jedinstvo, a o potrebi udruživanja inovatora govorio je Mihajlo Vesović iz Inovacionog centra Privredne komore. Nažalost, mi smo svi svesni, evo, ja posmatram to malo onako, što kažu, godinu dana se bavim time i zaista sam neprijatno iznenađen razjedinjenošću ideja, organizacija i prosto nepoverenja koje vlada u jednom krugu ljudi koji bi naprotiv, koji jedino mogu da opstanu ako zajednički rade, zajednički funkcionišu, ne samo na nivou pojedinaca, nego na nivou njihovih kompanija. Jer bojim se da smo kao zemlja i kao ekonomija u nekoj situaciji koja zahteva radikalan drugačiji način odnosa prema privredi, prema novcu. Marina Rajić recitovala je pesme Ostoje Rajića, pronalazač i o Nikoli Tesli. Rodio se na Balkanu, lepom selu u Smiljanu, majka mu se zvala Đuka, Milutinu desna ruka. Genijalac on je bio, prepun znanja i talenta, u životu svakog trena lako dođe do patenta. Susreo je razne ljude, neznalice i jednike. Niko Teslu ne razume, oceli se on iz like. Pronalazači su zatim predstavljali svoje inovacije, a iskristalisalo se i nekoliko zaključaka koji su jednoglasno prihvaćeni. Vlada Srbije treba da u okviru Fonda za razvoj osnuje Fond za pronalazače, treba da se izjednače podsticaji za strane i domaće investitore i da se inovatorima omoguće subvencije, pa tako neće morati da se kreditno zadužuju. Zaključeno je da se pronalazačima omogući pravo na nacionalnu penziju i da se otvori kancelarija za razvoj inovativne privrede na ministarskom nivou. Student Ilija Ječmenica, pronalazač iz Priboja sa fakulteta tehničke nauke u Čačku, predložio je izjednačenje prava pronalazača sa sportistima i drugim građanima koji su dali svoj doprinos za nacionalni prosperitet Srbije.